prijateljice sa nama se dobro sprijatelji i mislim osjećaju nas kao braća, ali teško im je mislim na taj način što su ispod ruševina djeca njihova i šta ja znam, ko smo našli kod jednog oca koji imao je dijete, mi smo ga baš sa njim smo bili, dijete smo mu našli ispod ruševina djevojčice, evo ko tako nam negdje objasnio, oko jedno 11-12 godina. Da smo mi, ko su moji prethodnici i kolege rekli da smo educirali, trebali smo vršiti vađenje tog djeca, ali smo zbog toga što je bilo to rušenje kompletnog objekta, jer je glavni nosivi zid pao na to dijete, polovio na pola, da nismo mogli vršiti to vađenje radi bezbjednosti i razloga što su oni trebali da iznose te neke stvari. Mislim, dosta je ti, to je jedno siromašno naselje gdje su ljudi prilično su mašići. Na VHS-u i naš, a imamo isto na... Če je zdravlja kartu, Begović. Etnički čisto žive Bošnjaci, Karamuslije. 90% su ljudi naši postavljeni sa prostora Bosne i Hercegovine. Ja bih volio kao
Komandant ove edicije specijalne... Nekom prevodi, on tiče sad bolje na turski, nije problem. Ja, keşke şu olayı yaşamasaydık da böyle bir teklifte biz hemen 10-15 gün içerisinde bir kafileyi hemen Sarajevo'dan buraya ağırlamaya hazır veya bizim diğer gitmeye hazır. Ama bu teklif gerçekten bizim için de çok sıcak ve çok kabul gören bir teklif. En kısa zamanda şu yaralarımızı sarmalıyorum vatandaşlarımız normal bir hayat düzenini geçiremiyor. Ondan sonra en kısa zamanda zannediyorum bu olay gerçekleşir. Yeter ki biz ilişkilerimizi kopartmayalım. Depoştum. Kraya bir yanda olay içerisinde yalnızca ya, merkez söylüyor. Hemen doğruyu samodane sikiyle bu samodane dostlarımızda. Masayma olayı naşa najviše želje da bratski odnosi, da razmenimo znanja i naših iskustva. To smo mi isto bi ponudili odmah da jedna nedelja za 15 dana, a mi znate da je sad situacija ne dozvoljava to. Vjerujem da za najkraće vremena mi ćemo se organizovati za tako nešto i ćemo mi ponuditi naše mogućnosti. A kada da manje, da što manje imamo posla, da se što više družimo, a da manje radimo ono za što smo se... Moramo da se
granit ćemo sa ovim stvarima. Sa mogućnostima, tako imamo trenutno. Evo problema, nikakvi nisam gledali smo mi na ovome. Što je to je nama, i nama je to dovoljno jer onaj mi smo pak mlada država. Svaka pomoć. Čekaj da bi gdje to vrati, ne znam gdje mi je ono što pričas. U Indije, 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 Evet, çaylarımızı içebiliriz.